Sjedinjene Američke Države svako imaju veoma velike zasluge za uspjehe Crne Gore na tom putu. Podsjetit ću vas da su Sjedinjene Američke Države bile snažno podržavale Crne Gore u onom periodu kada je Crnoj Gori prijetila destabilizacija, kada su joj prijetili sukobi, posebno tokom NATO operacija na Saveznu Republiku Jugoslaviju, čija je Crna Gora bila sastavni dio. Uz to, Sjedinjene Američke Države su kasnije, rekao bih, jednom sistematičnom podrškom pomogle Crnoj Gori da odlučnije stane na put reformi koje treba da nas dovedu do željenog mjesta u evropskim i euroatlantskim integracijama. Sjedinjene Američke Države su bile presudna podrška našem učlanjenju u NATO. Tako da mogu sa sigurnošću da kažem da za Crnu Goru Sjedinjene Američke Države predstavljaju zaista onog strateškog partnera, partnera strateške podrške koji nam je pomogao u dosadašnjim ostvarenjima i vjerujem da će ta saradnja nastaviti da se razvija i da će doprinositi i članstvu Crne Gore u Europskoj uniji i daljem ekonomskom i demokratskom prosperitetu. Kažite mi, zapadni partneri su više puta ponavljali i, da kažem, tražili od Crne Gore da ispuni obećanje o svojoj spoljno-političkoj orijentaciji, odnosno o evroatlantskim integracijama. Da li je to moguće imajući u vidu da je jedan od stožera vlasti otvoreno okrenut ka Rusiji i Srbiji i gaji bliske veze sa Srpskom pravoslavnom crkvom? Kao što vidite, to nije moguće. Znate da su ta tri partnera u novom savezu vladajuće većine dan nakon završetka parlamentarnih izbora potpisali sporazum kojim su se obavezali da će slijediti strateški kurs kretanja zemlje, ali uz tu formalnost, naravno, trebalo je tokom prethodne godine pokazati i stvarnu riješenost da se nastavi putem usvajanja evropskog sistema vrijednosti i stvaranja pretpostavki da Crna Gora u bliskoj budućnosti bude zapravo organski dio savremene evropske civilizacije, samim tim i odgovoran dio euroatlantske integracije. Šta vi mislite da nisu uradili? Rekao bih da nisu do sada uradili ništa što bi ih preporučivalo da dalje rade taj posao. Kao što znate, u tih godinu dana nema ni milimetarskog pomaka na tom planu. Dakle, sva pregovaračka poglavlja su bila sa Evropskom unijom otvorena prije promjene vlasti, ni do danas se nije napravio ni polukorak. Onaj polukorak koji se sada očekuje je da nova vlada ispuni preduslove u poglavljima 23 i 24 koji se tiču vladavine prava, kako bi se Evropska unija oglasila sa ocjenom da smo ispunili privremena mjerila koja su nam data i da bi nakon toga otpočeo proces zatvaranja otvorenih poglavlja. Do danas se to nije dogodilo. Borba protiv korupcije je bio jedan od aduta koji je, da kažem, doprineo da se dogode te temeljne političke promjene u Crnoj Gori. Korupcija i organizovani kriminal su iz godine u godinu tema izveštaja Evropske komisije o napretku Crne Gore. Gde je zapelo? Šta se dogodilo? Zbog čega se ispostavilo na kraju da vlada DPS-a nije očigledno na adekvatan način se odnosila prema tim pitanjima koje su ključne za integracije? Ja mislim da se vlada odnosila zaista odgovorno u granicama svojih kapaciteta. Dakle, ne želim nipošto da relativiziram ocjenu o problemu korupcije, organizovanog kriminala u našem regionu, u Crnoj Gori, u Evropi, u cjelini, to je i nemoguće. Mislim da smo ulagali ozbiljne napore, da smo osposobljavali institucije, da smo postizali određene rezultate. Rekao bih da se pomalo, da su se te ocjene pomalo provlačile kroz izvještaje Evropske unije i kao dio argumentacije kojom je Evropska unija opravdavala svoju pasivnost u politici proširenja. Kao što znate, ništa se ozbiljno sa briselske adrese nije preduzimalo već nekoliko godina na planu proširenja. Da li na tom planu daljeg suzbijanja korupcije i kriminala ima još puno posla? Ima, naravno. Da li se sa time treba nositi svaka vlada, nezavisno od njenog partijsko-političkog sastava, naravno. Pozdravio sam očekivanje nove vlade da će veoma brzo napraviti neke iskorake na tom planu. Prošlo je godina dana, kao što vidite, tih iskoraka nema. Naravno, sada će se pokušati pribaviti razni alibi za to, a ja ću vam reći da je... Ali bilo je nekoliko hapšenja. Da. Bilo je nekoliko zaplena narkotika, bilo je tih hapšenja Kalašnog klana. Da, naravno, ali ću da vam kažem da je da se sve to, računajući na kratko pamćenje, predstavlja kao istorijsko dostignuće. I u prethodnom periodu je bilo puno zaplena.
hapšenja tih istih ljudi, tih istih koji su navodno senzacionalno uhapšeni kao istorijsko postignuće nove vlasti. Ali ponavljamo, sve se to već događalo. Prema tome, ja mislim da je ključni problem u tome što se tadašnja opozicija, sadašnja vlast, preporučivala crnogorskoj biračkoj javnosti time što će u kratkom roku doći do otkrića svih nepočinstava prethodne vlasti. Problem je što tih nepočinstava nema. Ja naravno ne mogu da vam danas kažem da se neće doći do eventualno neke sumnje na nešto što je rađeno u prethodnom periodu, jer bilo bi nerealno da se to ne dogodi. Ne postoji danas ni jedna vlada u svijetu koja može kazati da je svaki pojedinac koji je radio u njoj ili svaki pojedinac iz administracije koja opslužuje tu vladu sve uvijek uradio besprekorno zakonito. Ali smatram da se u Crnoj Gori to služilo kao politički argument za promjenu vlasti. Sada imamo promijenjenu vlast, rezultati fale i sada se pokušavaju pronaći alibi kojim će se opravdati izostanak rezultata. Ja mislim da je riječ o političkoj retorici, a ne o realno dimenzioniranom problemu u Crnoj Gori.